Više puta smo govorili situacije u školama kada djeca čuju da neko psuje Boga. Znači, rekli smo da čovjek treba paziti. Djeca trebaju paziti s kime se druži. Ako vidi da neko psuje Boga, treba da ga upozori. Ako vide da bi to upozorenje moglo koristiti, znači da upozori, da se odalje od takvog društva, to je jedino nešto što mogu da uradi, to da prezire srcom, znači mrzi to što je čuo. Ako ima mogućnost, ako su to neki njegovi poznanici, prije da im kaže, boj se Allaha, znaš li šta si uradio, znaš li koliki je to grijeh, vrijeđaš Boga, vrijeđaš, znači psuješ Allaha, psovanje Allaha je djelo koje izvodi čovjeka iz vjeri i tako dalje. To je ono što čovjek može da uradi, da posavjetuje, da pokritikuje, da reaguje, znači to je maksimum kojeg čovjek može da uradi u takvoj situaciji.